Današnjom 95. sednicom opštinskog veća predsedavao je Milan Šodić, predsednik opštine Beočina, prisutni su bili svi koji i čine ovo opštinsko telo, zamenik predsednika opštine Milan Čačić i članovi veća Mara Petković, Vesna Jalić, Milenko Milinković, Branislav Babić, Jovan Kukolj, Biljana Janković i Goran Dobrijević. Nakon usvajanja dnevnog reda usvojen je i zapisnik sa prethodne sednice. Između ostalog, članovi veća na današnjoj sednici usvojili su i dva seta predloga rešenja o razrešenju i imenovanju. Jedan set odnosio se na članove radnih tela opštinskih komisija koje su neophodne za nesmetan rad opštinskih organa, dok se drugi set predloga rešenja o razrešenju i imenovanju odnosio na članove druge grupe opštinskih tela, a to su saveti. Usledio je zatim set predloga rešenja o razrešenju i imenovanju predsednika i članova nadzornih odbora kao i upravnih odbora, javnih preduzeća i ustanova. Između ostalog, članovi veća usvojili su danas i predlog odluke o razrešenju i postavljanju komandanta, zamenika komandanta i članova opštinskog štaba za vanredne situacije. Šefica službe za inspekcijske poslove i urbanizam Rosa Stiković bila je izvestilac po dve tačke i to o predlogu odluke o utvrđivanju doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta kao i predloga odluke o merilima za obračun naknade za uređivanje građevinskog zemljišta u postupku legalizacije. Na dnevnom redu našao se i predlog odluke o pokretanju postupka javno-privatnog partnerstva koje se tiče javnog preduzeća Toplana Beočin. Izvestilac po ovoj tački bio je šef službe za opštu upravu i zajedničke poslove Sekula Petrović. Pod posljednjom tačkom dnevnog reda na inicijativu zamenika predsjednika opštine Milana Čačića usvojen je predlog da članovi veća primaju građane na razgovor utorkom, sredom i četvrtkom u periodu od 8 do 12 časova uz prethodno zakazivanje. Nakon završetka sednice, predsednik opštine Beočin prokomentarisao je istu. Danas smo imali 95. sednicu opštinskog veća na kojoj smo imali 36 tačaka dnevnog reda, od kojih se najviše odnosilo na izmenu komisija, opštinskih komisija i usaglašavanje sa zakonom oko komunalni i građevinski dozvola. Tako da je danas bilo jedan uspešan sednica gdje sve odluke smo doneli jednoglasno i ispremamo se za skupštinu koja će biti sljedeće nedelje. Danas su svi predlozi odluka koji su se našli na dnevnom redu usvojeni jednoglasno i slijedi im usvajanje na sednici Skupštine opštine Beočin koja se očekuje naredne nedelje.